أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلو اقتحم العقبة وما فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: svaki čovjekov posao se nagrađuje. Dobro djelo se nagrađuje od 10 do 700 puta, jer je uzvišeni Allah rekao: on je moj i ja za njega nagrađujem. On ostavlja svoje strasti i hranu radi mene. رسول الله رسول الله حبيب الله حبيب الله نبي الله رسول الله حبيب الله
Seyyidu Sada, Şefi'u al-Usat, Yawman Haşri vel-Arasat, Ahmed Muhammed Mustafa, Nebiyyina Allah'u dobroho chest dati da tina peygamberski mevlud dolazi ako u cennet ho chest puriya tina peygamberski mevlud dolazi Kad se peygamber rodio noć ona, hem mubarek, hem fadiletum puna, ako za to od cehennema hoćeš, ti na peygamberski mevlud dolazi. Eto slušaj, ako hoćeš da ti znaš, kako pejgamber je rodio se naš. Dok si živi, dobro na svijetovi, ti na pejgamberski mevlud dolazi. Ej, ti što činiš na mevlude deva, ti na pejgambera donosi selam. Ako u džennetu hoćeš deređat, ti na pejgamberski mevlud dolazi. Znaj ti iz dunja luka ćeš izlazit, preko sirata u džennet polazit. Ako hoćeš avdi kevser da piješ, ti na pejgamberski mevlud dolazit. Bismillahum započet posao halal, emer učinio Allah zuđelal. Bismillahum sve na poslove uči, da će Allah pa da se on ne muči. Bismillahum na halal poso uči, dobro će mu oni poso izići. Na ibadet vas da činiti deva, pa će ti svaki poso biti tamam. Koji stigl fari te ube učini, hak te ana, magfiret ga učini. Ko spominje pravo Allaha svakat, da će Allah ne mulije pimura. Boj se od Allaha, imaj puno strah, često plači, misli za svoj ti džunah, pa da tebe rahmet učini ilah. On je Allah nad sve care, pa
padiša. Mjesta nema, niti džavde u Boga, a malažu nevjernici na njega. On je bio, kad svijet nije bio, da ga stvori, nije muhtad on bio. Nit je bilo meleka ni insana, ni nebesa, ni zemala, ni džina. Svojom hoćom se ovo stvorio je, on je jedan, se ovo reklo mu je. Dugo kazivat se neće to sada, on je jedan, posto nije nikada. Učitelji pejgamberu salavat, od azaba nas će Allah sačuvat. Salatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Salatu wassalamu alayka ya Habiballah. Salatu wassalamu alayka ya Shafi'allah. Šta je Mevluda dokazat hoćemo, i vasijet vama naručujemo. Što ću naručit vas i jet ja sada, kako reknem koga učini je da Hak ta'ala da ga rahmet učini, koji nama dobru dovu prouči. Ko se desi kad se Mevlud uzuči, neka nama Fatihu on izuči. Lillahi ta'ala al-Fatiha. Al-Anta alayhi. Našeg pejgambera Allah stvori nur, prije svega to na dunja bi zuhur. Adem pejgambera Allah kad dade, Ademom svije tuzine zadade. I meleki sredu učiniše mu, to je od Allaha ikram Ademu. I na čelo dade Allah njemu, to je za Muhammeda nur kazamu. Na Mubarek čelo nur zastade mu. Nekoliko vakta tu ostade mu, pa ovi nur prođe havi na čelo, tijem nurom čelo joj je sjajalo. Šit se rodi i ovi nur dođe mu, na Mubarek čelo nur zastade mu. Ibrahimu, Ismailu išo nur,
se tako pejgamberima bi zuhur sa jednoga na drugoga se lako dok se naše pejgamberu primako kad se rodi naš Muhammed ul-Emi osta u njega ovi nur i mubin učitelji pejgamberu salavat od razaba vas će Allah sačuvat As-salātu was-salāmu alayka ya Rasūlallāh As-salātu was-salāmu alayka ya Habīballāh As-salātu was-salāmu alayka ya خير خلق الله على رسولنا صلوات آمين معك نشك پیغمبر رضي الله Paško sade bisera Hamila bila od Abdullaha je Da će nas skoro roditi Znala je Da se pejgamber rodi kad blizu bi Začudnije stvari zuhur puno bi U Rebi'ul evvelu ta veseloć Poči pone delnika dvanestu noć Aminare će ugledah nur jedan Baš ko sunce kada rodi se uda Iz moje kuće ovi nur bi zuhur Do nebesa puno sve sjajaše nur I na havi prostiraše se duše, dibom i silom ga prostire mene. Pa se još tri bajlaka usadiše, na tri mjesta se pobaška bijaše. Jedan na Magribu, na Mašrik jedan, pa se i na Kabu sadi jedan. I ja od ovih začu da vidim, gdje ja hoću cara velikog da rodim. Sve meleki dolaza u sasposa, kuću mi ko kabućina hutala. I na duvar vrata se otvoriše, dok mi otud tri hurije dođoše. One sve tri oko mene sjedoše, jedna drugoj muštuluk sve činiše. Kažu takvog sina što ćeš roditi,
nit se dalo kome nit će sedati. Blago tebi veliku sreću nađeti, kad će dobra sina takvog roditi. Ovi tvoj sin, on je od ilmova car, hem je hujo, hem je poslom on dobar. Huri je sve ovako joj kazale, plaho su je one obradovane. Amina kaže kada bi sve ovako i da rodim, pa kad mi se primako, veliki hararet mi i žeć bijaše, hurije me šerbetom napojiše. Studeno od snijega bije mi je, od meda i od šećera stađe je. Pošto popi zapado ja sva unu, ne vidim se koliko mi sjajašenu. Dođe jedna bijela ptica s krilima, dobro me pomilova po leđima. Rodi mi se odmah toga časa si, nur se uči i nebesa i zemlji. Sallu alaihi wa sallimu teslima, hatta tenalu jannata wa na'ima. Allahu akbar, Allahu akbar, la Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah ve Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah ve Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ja sam Senad Efendija Halitović, imam Arab džamije. U ovoj džamiji sam već skoro 9 godina. Znamo da se radi o jednoj od najstarijih džamija u gradu. Dakle, da Arab džamija se spominje po prvi put 1528. godine. Dakle, u spisima koji se nalaze od 1528. godine. Što znači da spada u red onih najstarijih džamija pod Altunalem džamije. Dakle, sam početak 16. vijeka. I ono što se o njoj zna, a malo se zna, dakle, šturi su podaci, da je izgradio Hasan Čelebi i ona je bila poznata pod imenom Hasan Čelebi na džamije ili Hasan Agi na džamije. Međutim, kasnije se desilo sa njom da je ona zapaljena, uništena i onda je renovirana, krajem 17. vijeka, dakle 1689. godine. I onda je drugi podatak da je neki Arab koji je bio oficir turskoj vojsci, da je on obavio to renoviranje, da on bio taj čovjek koji je taj dio posla odradio. I sad se spominje da je on preselio, da je upravo Arapov grob koji je na velikom groblju, da je taj čovjek koji je obavio, odnosno renoviranje. Ona je poslije toga poznata po Arab džamija, dakle kao Arab džamija po Arapu, a da je izgubila ovo prvobitno ime Hasan Čelebina džamija. Spominja se da je 1528. godine, dakle kada ona je izgrađena, da je mahala oko nje bilo 15 kuća. I da je tako ostalo sve do 1540. od 1540. do 1600. neke godine, da je bilo 18 kuća. A zatim, u 18. vijeku, početku 18. vijeka, da je prerasla u istoimeni džemat, Arab džamija, dakle i posle obnove, nove obnove. Dakle, radi se, kao što rekao smo, o jednoj najstarijih džamija, ona je jedan od simbola ovog grada, od samog postavljanja ili udaranja temelja ovom gradu, je i postoji Arab džamija, koji su, kao što rekao, najstariji objekti. Rađeni su na njoj određeni dodaci, tada se spominje da je bilo da je bila jako manja, dakle, prostorno da je bila manja, a zatim je proširivana i određene stvari su dorađivane. Tu je, u njoj je bio mimber koji je bio na sredini kao što su u ovim drugim starim džamijama, zatim je to izmešteno. Znamo da je krov renoviran nekoliko puta jer ona nije arhitekturski urađena kao i ove druge džamije, već je od ćerpića i tako dalje, podložna je propadanju, bržem propadanju, trenutno je u dosta teškom i lošem stanju i očekuje se da će, ako Bog do skorije vrijeme, početi njeno renoviranje ili obnova u cijelosti, jer je to neophodno. I to očekujemo, ako Bog da, brzih dana, da se krenu taj projekat. Ono što je specifično za ovu džamiju, da jeste jako je frekventna, dakle, mnogo ljudi tu klanja, smijem slobodno da kažem da
od 600 pa do 1000 ljudi dnevno ovdje prođe kroz ovu džamiju, jer ona čaršijska džamija i tu ljudi koji su s poslovima svojim dućanima, oni stalno odlaze kao i studenti tako dalje, i da se radi o jednoj jako, jako frekventnoj džamiji, odnosno najposjećenijoj džamiji u Novom Pazaru, upravo zbog njenog mesta i pozicije. Ono što je nju također krasi jeste i kroz taj njen period ili novi historijski njenu povijest, da se održavaju predavanja često u njoj, da imaju tradicionalno predavanje nekoliko niz godina, koja su četvrtkom na večer, utorkom u oči podne namaza i tako dalje, određene halki predavanja i podučavanja za mlade, i to traje, hvala Allahu, i dan danas. Eto, to bi otprilike bilo ono što bi mogli da kažemo o njoj. Ona nema veliki džemat, Arab džamija nema veliki džemat brojčano, znači pokriva otprilike od 180 do 200 kuća. To je njen džemat, znači ona je sa džematom koji pripada njoj manje od ostalih džamija. Ima džamija koji imaju 500, 600 kuća, 600 domaćinstava, a ona je manja, ali zbog mesta i pozicije jeste od najposjećenijih i najprepoznatljivijih džamija u Pazaru. Specifična i da je ona, dakle, minara koja krasi Arab džamiju, neko bi rekao da je na krasi posljedno zato što je niska, jel, ali su, da je to stil minara koje su građene ili koje su prepoznatljive u Maloj Aziji, da je to taj stil, dakle, niske, kratke minare, i ona je po tome još prepoznatljiva, Arab džamija, dakle, da je to ono što nju krasi. Nadamo se da će sa samim tim renoviranjem ili obnavljanjem ove džamije, da će ona dobiti još malo prostora za klanjače, jer je to i najbitnije ovdje. Da će se određene stvari ako Bog da tako i uraditi, i da će se pripremiti, jer ona sve više potrebe ima za većim prostorom. Dakle, da će to biti da taj mahfil se nekako posebno osposobi ili na neki drugi način. Dakle, radi se o zaista jednom posebnom objektu, ali koji treba da dobije, ako bude, svoj sjaj i svetlo u nekoj sad skorijoj budućnosti. Pa pošto smo, ako Bog da, oči samog početka ovog Mubarek mjeseca Ramazana, želim da mu verklišem ovom nastupajućem Mubarek dane i zamolim Allaha Đelešanuhu da omogući svim muslimanima i muslimankama da u zdravlju i miru provedu ovaj dan, da Allaha Đelešanuhu olakša onim ljudima koji su na iskušenjima, onoj braći muslimanima u cijelom svijetu, ono što se dešava sa Sirijom, Irakom i sa svim ovim mjestima, dakle, gdje su proterani, prognani, gdje su izgubili svoje domove, da im Allah dželešanuhu olakša i da se muslimani posebno aktiviraju za ovaj Mubarek mjesec, oni koji su u mogućnosti da pomognu ugroženima. I jeste upravo to poruka Mubarek mjesec Ramazana, dakle, da ljudi se jednostavno osvrnu na tu drugu dimenziju saosjećanja. I o tome se stalno govori, jel? Zašto se posti? Pa da bi čovjek osjetio kako je kad je neko gladan, i da bi onda pored tog ibadeta koji Allah dželešanu izvršava na taj način, da bi se saosjećao sa tim ljudima, i tada se povećava ta druga strana sadake, i tad imamo i propisani vitr koji se daje za gladni, tad imamo ljudi tad pokušavaju da daju zekijat, odnosno da jer se zekijat daje u toku cijele godine kad istekne, ali ljudi otprilike prave da i taj zekijat bude dat tokom mjeseca Ramazana, da bi imao veću nagradu, i da će se ljudi aktivirati, i da će ljudi pomoći sve one koji su slabi, koji su nemoćni, koji su muftačni, a prvenstveno trebaju da pogledaju na one ljude koji su u njihovoj blizini, od njihovih porodica, njihovih komšija, pa zatim i dalje. Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj koji ne bliži situaciji sa stanjem muslimana, halu muslimana, ne pripada nama. Dakle, te poruke su jasne, direktne, nedvosmislene, i svaki musliman treba o tome da razmisli. Ako on ima iftar,
da pogleda onaj ko nema, pa da sa njim podijeli, a Allah će mu dati nagradu onog drugog postača, tako dalje, to se stalno citira i to će se ko Bog da objašnjava tokom mjeseca Ramazana. Molim Allaha Đelešanu što jedan put da nas učvrsti i da od nas primi sve ibadete i da nam olakša ovaj mubarek mjesec i da nam olakša post i da nam uprosti. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أحلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة صدق الله العظيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog, u mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Tako mi vremena, čovjek doista gubi. Samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, i koji jedni drugima istinu preporučuju, i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Tema čovjekove vremenitosti prelazi granice jezika, kultura, religija, epoha. Posvuda vidimo u tim duhovnim vodopadima pjesni ljudske duše, čovjekovu smetenost prizorima nebesa i univerzuma. Kad god pomno razmišlja o veličini svijeta i njegova stvoritelja, čovjeka neminovno opominje ona božanska iskra u njemu. Kur'an i sunnet su posvetili pažnju vremenu na različite načine i sa različitih aspekata. U prvom planu te pažnje jeste obznanjivanje njegove važnosti i značaja Allahove Dželešanuhu blagodati koju on daje u vremenu. Tako u Kur'anu prilikom ukazivanja na Allahove Dželešanuhu velike blagodati darovane čovjeku stoji: i daje vam da se koristite suncem i mjesecom koji se stalno kreću, i daje vam da se koristite noći i danom, i daje vam od svega onoga što od njega tražite. Iako biste Allahove blagodati brojali, ne biste ih nabrojali. Da bi ukazao na važnost vremena,
Allah Dželešanuhu se na počecima mnogih kuranskih sura zakleo vremenom ili određenim vremenskim periodima kao što su noć, dan, zora, jutro. Naprimjer, u ajetima: tako mi noći kada se tmina razastre i dana kada osvane, tako mi zore i deset noći, tako mi jutra i noći kada se utiša i tako mi vremena, čovjek doista gubi. Zatim dolazi sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji potvrđuje vrijednosti vremena i odgovornosti čovjeka za njega pred Allahom Dželešanuhu na sudnjem danu, tako da će se od četiri pitanja koja će biti upućena na sudnjem danu svakom vjerskim obavezama zaduženom čovjeku, dva ključna pitanja odnositi na vrijeme. Prenosi se od Muaza ibn Džebela radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće se pomaknuti noge roba na sudnjem danu dok ne bude pitan za četiri stvari: životnu dob, u šta ju je potrošio; mladost, kako je proveo; novac, kako ga je zaradio i u šta ga je potrošio; znanje, kako ga je upotrijebio. Vrijeme se odlikuje posebnim osobinama koje bismo morali pravilno razumjeti i sa vremenom postupati u duhu tih osobina. Prva je brzina prolaska vremena. Vrijeme u stvarnosti prolazi brzinom oblaka i vjetra, svejedno bilo to vrijeme sreće i radosti ili vrijeme nesreće i žalosti. Druga odlika vremena je nenadoknadivost. Svaki dan koji prođe, svaki sat koji istekne i svaki trenutak koji proleti ne može se vratiti. Samim tim se ne može ni nadoknaditi i to je ono na što je, pjesnički se izrazivši, Hasan el-Basri ukazao: svaki dan u svoje praskozorje doziva: sine Ademov, ja sam novo stvorenje i svjedok tvoga dijela, pa spremi se za put, uzimajući opskrbu od mene, jer ja zaista, ako prođem, ne vraćam se više do sudnjeg dana. Treća odlika vremena je njegova vrijednost. S obzirom da vrijeme brzo prolazi, a ono što od njega prođe više se ne vraća, niti se može nadoknaditi, ono je zbog toga najskuplja i najvrednija stvar koju čovjek posjeduje. Zaista je vrijeme ne samo zlato, kao što to kaže poznata narodna poslovica, nego je ono u biti skuplje od zlata, bisera, dijamanata i sveg dragog kamenja. Vrijeme je život, rekao je Hasan el-Benna, jer život čovjeka nije ništa drugo do vrijeme koje provodi od momenta rođenja do trenutka smrti. Prva obaveza čovjeka muslimana prema njegovom vremenu jeste da vodi računa o njemu kao što vodi računa o svojoj imovini, pa čak i više od toga, i da žudi da iskoristi sve svoje vrijeme za ono što mu koristi u njegovoj vjeri i svakodnevnom životu, u čemu je dobro i sreća, duhovno i materijalno uzdizanje za njegovu zajednicu. Ebu Hamid el-Gazali u svome dijelu Ihya ul-Umidin kaže: tri su vremenska razdoblja. Prvo je ono u kome nema umora za Allahova Dželešanuhu roba, kako god da je ono proteklo, u teškoći ili u blagostanju. Drugo je budućnost koja tek dolazi. Ne zna Allahov Dželešanuhu rob da li će živjeti do njegovog nastupanja ili ne, niti zna šta je Allah Dželešanuhu odredio da bude u njemu. Treće razdoblje, sadašnjosti. Allahov Dželešanuhu rob treba da se trudi i bori protiv svojih prohtjeva u ovom razdoblju, kao što stalni osjećaj prisustva njegova gospodara treba da pozitivno utiče na njegov trenutačni rad. U hadisu poslanika alejhi selam se kaže: razumnom čovjeku su potrebna četiri trenutka. Trenutak u kojem se obraća svome gospodaru,
trenutak u kome korigira svoje postupke. Trenutak u kojem razmišlja o onome što je stvorio Allah Dželešanuhu. Trenutak u kojem će se posvetiti životnim potrebama. Ono što bih ovdje istakao, jer je to jedna od velikih vrijednosti našeg društva, to je majka, to je žena Srebrenice, to je naš ponos, naša snaga, naša inspiracija. Dakle, žene koje su nakon genocida, žene koje su izgubile svoju djecu, svoje sinove, svoje najmilije, smogle snage i vratile se na mjesto gdje je genocid počinjen. I odatle i počinje ta priča ostalih ljudi koji su poslije njih dobili tu inspiraciju za povratkom. A naravno i islamska zajednica koja je naše majke pratila. Naravno naše najodabranije ili najmilije mjesto gdje klanjamo teraviju namaz je memorijalni centar Potočari. To je opet inicijativa naše majke, dakle žena koje su došle i kazale mi želimo da sa našom djecom, sa našim šehidima klanjamo teraviju namaz. Nama je to bilo, moram kazati, i emotivno, onako u prvom momentu nismo znali što da kažemo, onda su nam one rekli da je to najveći džemat u Bosni i Hercegovini. U stvari su nas posjetili da je to tako. To je džemat koji broji preko 6000. Dakle, naših šehida, znamo. A nas uči da nisu mrtvi, da su živi, mi ne vidimo. Moj muž vratio se među prvih 5 povratnika u Srebrenicu. Želio je da se vrati čim je bilo moguće vratiti se u Srebrenicu. Počeo je rad 99. Ovo naše što imamo, sve je bilo zapaljeno. Bola ga je duša zatim i počeo je da radi, pored svega, da svoju avliju sređuje, jer to mu je nešto bilo najdraže što je ostalo u srcu. Ova svaka stvar ovdje što ima u ovoj sobi ima svoju priču. I svaki trenutak proveden u njoj vrati me u prošlost. Tako da ja stvarno jedino vidim ljepotu življenja u ovoj mojoj kući, u ovoj mojoj Srebrenici. Ja svoje slobodno vrijeme koristim za rad u kući, u avliji, da ispunim onu svoju dušu. Vjerujte, to je radi duše, a ne radi neki materijalni stvaranja ili sticanja. Jednostavno moraš da zadovoljiš dušu, da ublažiš onu svu tugu i bol koju osjećaš u duš, prazninu. Praznina uvijek postoji neka. Vjerujte, sadašnjost je sadašnjost, ali mi svi živimo u nekoj prošlosti, jer ona je... Lijepo živjeti ovdje i najljepše mi ovdje živjeti. Ne bi nigdje drugo išla da živim iz razloga no što sam već tu provela 10 godina, u stvari 11 godina života sa svojim mužem. Tu smo dobili djecu, osnovali neki život. Jednostavno mi je mirno mjesto za živjeti. Recimo, bilo bi me strah kao samohranoj majci odgajati djecu u nekom većem gradu. Iz razloga s kim će se družiti, kad će doći, sve. Ovdje me svi poznaju. Ja mislim da je ovdje mnogo, mnogo ljepše živjeti na svome, svakom čovjeku koji je odavde. I nema razloga. Ja ne razumijem ljude koji žive recimo u Sarajevu, Tuzli, Srebrenici, žive u nekom stanu, a ovdje imaju svoju kuću i avliju i imanje i ne znam zašto bježe od toga. U stvari mi ovdje ljepši zrak udišemo, da budemo jasni. Treba djecu odgajati u jednom zdravom duhu, svi mi. Jer nijedna vjera ne preporučuje ništa što je loše.
I mislim da ne treba djecu trovati s tim. Naravno, treba im pričati da nikada ne zaboravi šta se desilo, ali ne treba ih ni odgajati u tom duhu da oni nekoga mrze, da sutra se to, ne daj Bože, opet ponovi. Jer moja djeca idu ovdje u školu i s djecom drugih nacionalnosti. Stvarno, dušu bi svoju griješila da kažem da su imali nekih problema po tom pitanju. Kada poradimo dakle današnje stanje sa onim koje je bilo tokom povratka, dakle početkom povratka, kada smo klanjali teraviju namaz u privatnoj kući, u kući rahmetli Muje Siručića, sa možda 5-10 povratničkih porodica, sa naravno tada muftijom tuzlanskim Husein Efendijom Kavazovićem koji je klanjao prvu teraviju ovdje u Srebrenici. I danas, naravno, to je veliki, veliki uspjeh. Danas, zajedno sa našim džamijama, sa našim džematima, što je najvažnije, živi nekoliko hiljada povratnika. Imamo dosta mladi bračni parova. Djeca se, hvala Bogu, rađaju. Zadnjih godina, dakle, Ramazan u Srebrenici dobiva onaj svoj prije genocidni izgled. Sjaj, makoliko to i kada je u pitanju Ramazan bilo teško, obzirom da sve naše majke provode Ramazane same, dakle, iščekujući u nekim svojim željama, bar u snu da vide svoje djecu, ali ipak one nama dadnu dakle tu motivaciju i mi smo trudimo se da Ramazan u Srebrenici organiziramo, da on ne bude plaho različit od Ramazana u Sarajevu, Tuzli i većim gradovima kroz naše razne aktivnosti. Sad su Ramazani normalno još, da kažem, ljepši, zato što nas ima više. U toku Ramazana naša džamija je, hvala Bog, puna. Ima i male djece i omladine razni uzrasta i stariji ljudi koji su više stari da moraju na stolici namaz obavljati. Mislim, ne mogu, toliko su stari da imaju preko 80 godina i ti kad vidiš da je džamija puna, nekako ti je draže. Znači ima nas svih. Onda pravimo iftare, pozivamo prijatelje komšilkovo što ima svi redom jedne druge, onda pravimo iftare, prave se i u islamskoj zajednici i na potočarima. I uglavnom druženja su u Ramazanu nešto što predstavlja zadovoljstvo. Čeka se ujutro opet sehur, s obzirom da je sad ljetni period, pa Ramazan su u toku ljeta, pa sjedimo u džami posle teravije. Ove godine smo čekali noćni klanjal namaz, posle toga ispečimo kahvu, lubenica i druženje, priča, smijeh, razmijeni iskustva, mišljenja, sve to ima svoju neku posebnu čar. To je lijepo, to je jedna blagoslov Ramazan. I kogod mora da ga posti, ne treba ništa bolje na dunjalku. Osjećaš se lijepo, zadovoljstvo. I odeš na teraviju, vidiš puno svoje i drugarica, i kona, i popričaš nešto, i sve lijepo. Nema ružnije riječi uz Ramazan. Da je cijelu godinu, bilo bi dobro. Ja ispostim Ramazan bez ikakvih problema. Uspijem svaki vakar klanjati, mada šta, dosta koje šta i radim, i kopam, i kravu sam imala, i sve to ja radim. I zet dok je bio, njemu sam pomagala. I u klaonicu odem s njim i kosimo i kupimo sijeno, ja postim. I on je postio svaki dan, radio je taki teret. I odem opet na teraviju i sve, ali uveće kad dođe, prvo što se napijem vode, cigaru zapalim, to mi onda sve zadovoljstvo. Ramazan u Srebrenici je nešto posebno. Volela bi da svi vi koji ste negdje na strani dođete, vidite i osjetite radost življenja i bitisanja u ovoj našoj Srebrenici. Dođite, nemojte se ničega bojati i volela bi da dođete, da vas je što više, da se što više družimo, okupimo i da osjetite ljepotu i čar Srebrenice i Ramazana u Srebrenici. Bude nas mnogo u gradu, to nam naravno fali jer kroz cijelu godinu nekako smo, tako kažemo, sami. I taj ambijent ramazanski u Srebrenici već se on dakle prepoznaje, bude nam lijepo. Svako već imamo dakle zajedničke iftare, ljudi
dolaze, druže se, provodimo to dakle i u Čašinskoj džamiji u Srebrenici, a i u Bijeloj džamiji u gradu, naravno i u ostalim džematima i pokušavamo da naš narod osjeti tu draž Ramazana i da se što više tokom cijelog mjeseca družimo i na taj način, naravno, doprinesemo boljitku naše zajednice. Klanjamo zajedno i jako je lijepo vidjeti kad u džamiji ima mnogo ljudi koji klanjaju. Jako je lijepo vidjeti kad dođu iz inostranstva ljudi da klanjaju u džamiju prosto u gradu koji je njihov kraj, gdje su tu urođeni. Jako je to lijepo vidjeti. Volim Ramazan, trudim se da što više postim, ali Nara mi često našiva, ali dobro, idem polako i dalje sam mala i ko što je moj brat rekao, često se istroši energija u toku dana pa je sad to sve teže prebroditi i ne znam, prosto se drugačije osjećam se prelijepo, to isto, taj osjećaj isti imam na Bajram, prosto je to tako. Ja osjećam duboku žalost u duši zato što ih ima toliko mnogo i zato što su ubijeni, zato što su bili nedužni, a ipak nisu s nama tu. I ima mnogo meni bližnjih koji su isto dole ukopani, ja im stalno učim fatihu. Ja bih poručila svima da oni nikad ne trebaju zaboraviti, da im se redovno uči fatiha. Ja duže klanjam akšam zato što svima koje god znam ja proučim fatihu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبينا بعد وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na prvom mjestu zahvala pripada Allahu dželle šanu subhanahu wa ta'ala. Zahvalu mu pripada na svim blagodatima koje je podario ljudskom rodu, za koji on plemeniti u svojoj plemenitoj knjizi kaže: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. I kada biste pokušali prebrojati Allahove blagodati, doista u tome ne biste uspjeli. Neka je najlepši salavat i selam na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenita ashabe, kao i na sve one koji slijede njegov sunet, njegov put do sudnjeg dana. Amin ya rabbal alamin. Obzirom da nam je došao mjesec Ramazan, mjesec koga su ashabi željno iščekivali 6 mjeseci prije nastupanja samog mjeseca, mjesec kojeg su ashabi 6 mjeseci nakon njegovog odlaska molili Allaha Đelešanu da im primi ibadete koje su činili u toku mjeseca Ramazana, moramo biti svjesni te blagodati. Blagodati koje je Allah Đelešanu podario umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a obzirom da smo mi sledbenici ovog umeta, moramo se ugledati na ashabe i mi sa punom sviješću dočekati, provesti mjesec Ramazan u ibadetu, inšalaj ta'ala, nakon mjeseca Ramazana biti kao od majke rođeni, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Također moramo biti svjesni opasnosti hadisa poslanika alejhi selam, u kojem on kaže jedne prilike kada se peo na minberu, na svoju minberu, rekao je 3 puta amin, pa su
ashabi nakon njegovog govora pitali, ja Resulullah, zašto si rekao tri puta amin? Pa je on rekao, prvi put kad na prvoj stepenici sam rekao amin, došao mi je Melek Džibril i rekao, ko kad se tvoje ime bude spomenula, ne donese salavat na tebe, neka je proklet, pa sam ja rekao onda amin. Nakon toga mi je rekao, ko to jest kod koga jedan ili oba njegova roditelja dožive starost, pa mu to ne bude razlogom da uđe u džennet, također bude proklet, pa sam ja rekao amin. I na trećem mjestu je rekao, ko dočeka mjesec Ramazan, pa mu ne bude oprošteno u njemu, doista nek je proklet, pa sam ja rekao amin. Dakle, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da mjesec Ramazan koga ne provede u ibadetu i ne bude mu primljen post i drugi ibadeti mjeseca Ramazana zaslužuje Allahovo dželešanu prokletstvo. Stoga mi moramo biti svjesni ove činjenice i moramo mjesecu Ramazanu dati njegovo mjesto koje mu pripada. A kako čusmo, ashabi su skoro cio, to jest cio svoj život organizirali u pravcu prema mjesecu Ramazanu, da ga dočekaju i da ga isprate onako kako to on zaslužuje. Ono što je također bitno u mjesecu Ramazanu jeste da Allah Dželešanu otvara mnoge mogućnosti koje nisu prisutne u drugim mjesecima, pa je poznato da upravo Allah Dželešanu sputava šejtane, pa su onda ljudi u jednoj većoj mogućnosti da čine dobra djela, jer taj uticaj šejtana koji je inače prisutan van mjeseca Ramazana u ovom mjesecu jeste neutralisan. Međutim, i pored te neprisutnosti šejtana, ipak mi, kako vidimo, mnogi ljudi griješe i čine ona djela koja nisu u saglasnosti sa onim sa čim je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Mi kao umet moramo se ugledati na Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i na one poruke koje nam je on poručio prema mjesecu Ramazanu. Pa je poznati hadis koji se stalno citira jeste da je Ramazan podijeljen u tri dijela. Prvi dio, to jest prvih 10 dana mjeseca Ramazana, jeste Allahova dželešanu milost. Drugih 10 dana jeste Allahov dželešanu oprost. I treći 10 dana, čije su noći najbolje noći koje Allah dželešanu stvorio, tih 10 dana jeste oslobađanje od džehenemske vatre. Ovih prvih 10 dana Allahove dželešanu milosti su poseban dar umetu. Iako je Allahova dželešanu milost prisutna tokom cijele godine i Allahova dželešanu milost koja je neizmjerna, koju možemo vidjeti kroz primjer koga navodi Ebu Hureyre, pa se navodi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike, to jest nakon jedne bitke, kada je pobjedio, izvojevao ovu bitku, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odvaja žene i djecu na jednu stranu. Pa je među tim ženama i toj djeci bila jedna žena koja je izgubila svoje dijete, izgubila je svoje dojenče dijete od nekoliko mjeseci, pa je željno tražila to dijete, ali ga nije mogla naći. Pa Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, iako prizor nakon bitke bi trebao drugačije izgledati, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem poziva ashabe pa im govori i kaže, vidite li onu ženu? Pa ashabi odgovaraju potvrdno i kažu, da, vidimo. I onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, vidite li kako ona željno traži plod svog srca, svoje dijete, pa oni kažu, vidimo. A ova žena je tražila ovo svoje dijete i nije ga mogla naći, ali nakon nekog, to jest nakon određenog vremena traženja, je našla svoje dijete, uzela svoje dijete, prigrlila ga, stavila na svoja prsa i počela
plakati i oblivati suze suzama ovo dijete, svoje dijete, pa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Vidite li koliko je srećna ona što je našla svoje dijete?" Pa nakon toga kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Zamislite sad, obraća se ashabima, kada bismo mi zapalili jednu ogromnu vatru i pozvali ovu ženu da baci ovo svoje dijete u ovu vatru, da li bi ona to učinila?" Pa ashabi začuđeno odgovaraju: "Ja Rasulullah, kako će baciti dijete koje je plod njenog srca, koje je ona, kako smo vidjeli, kada je našla toliko sreće bilo u njoj." Pa onda kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Doista je Allah dželešanuhu milostivi prema svom robu nego što je ova žena milostiva prema ovom svom djetetu." Dakle, Allahova dželešanu milost je neizmjerna. Ali također ono što je bitno jeste da mi, vjernici, muslimani, koji smo svjesni Allaha dželešanu, koji smo izgovorili riječi šehadeta, budemo također svjesni Allahovi dželešanu imena koje stalno ponavljamo kroz bismilu, imena Ar-Rahman i Ar-Rahim, dakle milostivi i samilosni. Rekli smo kolika je to Allahova dželešanu milost. Allahova milost kroz ime Ar-Rahman se ogleda u tome da je Allah dželešanu milostiv na ovom dunjaluku na kojem živimo i bivstvujemo prema svim ljudima, prema svim svojim robovima koje je stvorio. Međutim, Ar-Rahim, samilosni, jeste on samilostan prema svojim robovima koji su mu pokorni, koji su ga istinski prihvatili za svoga gospodara. To jest da će on biti milostiv samo prema vjernici na sudnjemu danu. Dakle, Allah dželešanu je na dunjaluku milostiv prema svim ljudima, neovisno o njihovim delima. Međutim, ono što je za nas vjernike bitno i što nam uliva dodatnu snagu jeste da je Allah dželešanu na ahiretu milostiv samo za vjernike, što ujedno i očituje, ogleda Allahovu dželešanu pravdu. Jer uzvišeni gospodar kroz svoju plemenitu knjigu često spominje da nisu isti oni koji vjeruju i oni koji ne vjeruju. Oni koji rade dobra djela i oni koji to ne čine. Oni, uzvišeni gospodar, ih poredi sa onima koji vide i onima koji ne vide. Dakle, Allahova dželešanu milost je neizmjerna, ali također uzvišeni gospodar svoju milost na ahiretu će ukazati samo prema onima koji su to zaslužili na dunjaluku, jer to je, kako rekao smo, pravda Allaha dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: "Nebi ibadi anni anal gafuru rahim wa anna azabi wal azabu alim." Kaže, ovo je hadis kuci, uzvišeni gospodar: "Obavijesti robove moje da sam ja onaj koji milostiv i koji prašta, ali također obavijesti moje robove da sam ja onaj koji također kažnjava i čija je kazna bolna i teška." Dakle, draga braćo i drage sestre, budimo svjesni Allahove dželešanu milosti, jer je vidimo u svim trenucima našeg života, ali također budimo svjesni da Allah dželešanu svoju milost na ahiretu neće ukazati osim onima koji su zaslužili tu milost. Također, mjesec Ramazan, početak mjeseca Ramazana jeste idealna prilika da ljudi čine teubu Allahu dželešanu, da se vraćaju Allahu dželešanu. U vremenu kada svi nekud žure, uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi kaže: "Estauzubila bismillah fefiru ilallah." I požurite Allahu dželešanu. Požurite Allahu dželešanu, vratite se Allahu dželešanu. A Ramazan jeste idealna prilika za to. Ono što je također bitno za ljude jeste to da uzvišeni gospodar ovu svoju milost ogleda posebno kada je u pitanju
rob koji se vraća Allahu Dželešanu. A to jeste da uzvi poslanik alejhi selam u hadisu kaže: "Kulu beni Adama hata'un wa khayru hata'in inna tawabun." Svi robovi, to je svi sinovi Ademovi jesu grešnici, a najbolji grešnici jesu oni koji se kaju Allahu Dželešanu. Dakle, svi mi, svaki pojedinac jeste grešan, ali najbolji grešnici jesu oni koji čine teubu, koji se kaju Allahu Dželešanu, koji se vraćaju Allahu Dželešanu i bude im ta teuba primljena. Dakle, svi ljudi greše, nema imunog na greške, ali ono što je dobro za čovjeka jeste da učini teubu Allahu Dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahov miljenik, onaj koji je poslan da pokaže ljudskom rodu šta je dobro, a šta nije dobro, on sallallahu alejhi ve sellem, kako stoji u predajama, je i do 70 puta činio teubu Allahu Dželešanu, u nekim predajama i do 100 puta. On kome su grijesi oprošteni, to jest koji nije imao grijeha, on sallallahu alejhi ve sellem čini teubu, a šta onda mi ljudi, obični ljudi, šta mi treba činiti? Mi dakle trebamo posebno se osvrnuti na teubu i biti svjesni teube. Teuba nam treba biti sastavni dio svakog dana, jer kako ćemo čuti, uzvišeni gospodar nakon ispravno iskrene učinjene teube oprašta sve ono što je bilo prije te teobe. Pa se navodi da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem došao čovjek u oronulim godinama i dolazi kod Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i pita ga: "Ja Rasulullah." Iako on još uvijek nije bio prihvatio islam, došao je poslaniku da ga pita neke stvari, pa ga pita: "Šta misliš o čovjeku koji je učinio toliko grijeha? Kada bi se ti grijesi rasporedili na sve ljude koji žive na zemlji, dovoljno im bilo. Šta misliš o tome čovjeku kada bi on prihvatio Allahovu dželešanu vjeru?" A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je shvatio da ovaj čovjek upravo govori o sebi, pa kaže: "Vrati se, primi islam, učini Allahu dželešanu teubu i doista će ti biti oprošteni grijesi." Ovo je prvi nivo, prva stepenica. Druga jeste to da uzvišeni gospodar mijenja, to jest ova loša djela koje je čovjek učinio u periodu neznanja, mijenja u dobra djela. Pa uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi, nakon opisivanja onih koji griješe, kaže: "Este uzubila bismila illa men tabe wa amila salihan فَيُبَدِّلُ اللَّهُ سَيْعَاتِهِمْ حَسَنَاتِ." Kaže uzvišeni gospodar: "Osim oni koji učine teobu i nakon toga rade dobra dela, doista će im Allah Đelešanu njihova loša dela zameniti u dobra dela." Pa se navodi da će doći čovjek na sudnjem danu, pa kada mu se pokažu njegova djela, pa kada vidi da su sva njegova djela dobra djela, pitati gospodara: "Gospodaru moj, doista sam ja činio i neka loša djela, ali ih danas ne vidim ovdje." Pa će mu se reći: "Doista su ti ta djela zamijenjena danas, sva su dobra djela." Pa će ovaj čovjek reći da je činio još neka djela od loših djela kako bi mu bilo što više dobrih djela. I treći nivo jeste da čovjek koji se vrati Allahu Dželešanu, prihvata ovu Allahovu Dželešanu vjeru iskreno, jeste da je prihvata sa svim dobrim djelima koje je učinio u periodu prije teobe Allahu Dželešanu. Pa se također navodi da je došao čovjek Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa ga pitao: "Ja Rasulullah, šta će biti sa sadakom koju sam udjeljivao prije teobe, prije prihvatanja islama, i šta će biti sa mojim održavanjem rodbinskih veza koje sam također činio prije teobe, prije prihvatanja islama?" Pa mu je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Doista si prihvatio ovu Allahovu dželešanu vjeru sa svim dobrim djelima." Dakle, na prvom mjestu Allah dželešanu oprašta
grije prije teobe. Na drugom mjestu zamenjuje ta loša djela u dobra djela i na trećem mjestu jeste da dobra djela koja su učinjena prije prihvatanja islama također ulaze u dobra djela nakon teobe. Dakle, ovu matematiku nemamo nigdje osim kod Allaha Đelešanu. Mi vidimo da mi u našim međusobnim odnosima uglavnom jeste i kada učinimo ili nam se učini dobro djelo, donekle najveći nivo jeste da vratimo u toj meri u kojoj nam je učinjeno. Međutim, Allah Đelešanu, to jest matematika kod Allaha Đelešanu, jeste ispunjena njegovom milošću, kako vidosmo kroz ove primjere i kroz ova tri nivoa nakon teobe. Uzvišeni gospodar, znajući svoje robove, znajući da su skloni griješenju, također je i svoje milosti u mjesecu Ramazanu otvorio mnoga vrata činjenja dobrih djela. Kroz post prvashodno, kroz namaz, dobrovoljni namaz, teravih namaz, čišćenje imetka, s obzirom da kod nas Bošnjaka tradicionalno jeste davanje zekijata i sadakatul fitra u mjesecu Ramazanu, upravo kako bi ljudi i od tih dobrih dijela vidjeli što veću korist, to jest što više sevapa pribavili za sebe, iz razloga kako je poznato da uzvišeni gospodar svako dobro djelo učinjeno u mjesecu Ramazanu računa i nagrađuje mnogostruko, a za svako dobro djelo u smislu farza mnogostruko nagrađuje, a u smislu suneta i na file ga računa kao farzom van mjeseca Ramazana. Dakle, Allahova milost u ovom mjesecu je neizmjerna, posebna, stoga je na vjernicima, muslimanima, bošnjacima da iskoriste mjesec Ramazan na najlepši način, da ne budu od onih za koje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nakon što se reklo da su prokleti, rekao amin, da budemo od onih za koje on sallallahu alejhi ve sellem kaže da će biti kao od majke rođeni. Molimo Allaha Đelešanu da nam da snage da ispostimo mjesec Ramazan, da obavljamo farzove u njemu, da obavljamo taravih namaz, da obavljamo noćni namaz također u mjesecu Ramazanu i da inšallah ta'ala dočekamo Bajram u pravom smislu, jer doista je Bajram za one koji su postili i badetili, za njih je Bajram, a oni koji to nisu činili, doista za njih ni nema Bajrama. Jer shodno hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste upravo Bajram za one koji su ibadetili tokom mjeseca Ramazana, koji su činili dobra djela, nadati se Allahovom milošću i Allahovoj nagradi. Samo ćemo još navesti svijest o postu. Dakle, u našem narodu je post jako dobro prihvaćen uvijek u svakom vremenu, ali ćemo samo navesti primjer da kolika je to važnost posta i kolika je to važnost mjeseca Ramazana. Jer jedan dan koji bi čovjek namjerno izostavio u mjesecu Ramazanu, to jest kada ne bi postio jedan dan mjeseca Ramazana, nakon toga cijelo svoj život da provede u postu, ne može dobiti nagradu koja je predviđena za taj dan posta u mjesecu Ramazanu. Dakle, dočekajmo mjesec, to jest provedimo mjesec Ramazan u svijesti o Allahu Đelešanu, u ibadetu Allahu Đelešanu, inšallah i ta'ala, nadati se da nam se smiluje i da inšallah i ta'ala na sudnjemu danu bude milostiv, a kako je on rekao također, da je samo jednu od svojih milosti spustio na zemlju, a da 99 milosti će biti ukazane na sudnjemu danu. Dakle, i pored ovog što smo govorili da je Allahova Đelešanu milost neizmjerna, velika, posebno u mjesecu Ramazanu, dakle, od njegove milosti što očekuje vjernike jeste nešto mnogo veliko. Molimo Allaha Đelešanu da nam se smiluje. Amin. Ya Rabbel Alemin.
naša je Pane Rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Iza zul ziletil ardu zil zalaha, wa ahrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu malaha, yawma izin tuhadisu akhbaraha, bi anna rabbaka awhalaha, yawma izin yasturun nasu ashtata li raw amalahum, faman yamal misqala zarrati khayran yara, waman yamal misqala zarrati sharran yara. Sadaqallahul Azim.